skup. Ako je to robotika, od robotike ništa, od suvaga ništa. Mislim, ja znam jer mi posao da pratim, ako pitate građane, super, neću ni znam da je na kojoj otoku bio. Tako da, ne znam, ne bih ovo što pričam, već sve se. Da je to kazneno djelo zlouporabe položaja, dovodi u pitanje i povjerenje u Zlatu Hrvoj Šipek. Kaže da HDZ, kaže da je to posao koji se treba obaviti DORH, a tu spomenje Zlatu Hrvoj Šipek, kaže možemo li imati, citiram, povjerenja u osobu koju štiti HDZ, a ona štiti, dakle HDZ štiti nju i obrnuto. Ne znam, uopće ne bih, gubljenje vremena mi je komentirati njegove teme i njegove konstrukcije i nekakve totalno nebitne, opterećujuće teme za hrvatsku javnost gdje gubite vi vaše vrijedno eteru, bavimo se mi bitnim stvarima, ali puno važnijih. Njemu samo treba poslati poruku da poštuje zakon. I to zakon koji donio oni kod Romanovi skupa u sadašnjoj velebnoj parlamentarnoj većini, nek uputi dopis ministru, ministar onda glavnom stožeru, onda nek se voza i oklopnim brodom, i helikopterom, i avionom, i autom, i čime god hoće. A što se tiče plaća za hrvatsku vojsku, to uz rebalansiranu proračun 7 milijardi 190 milijuna kuna nije u pitanju.